Stefan despot najslađem i najvoljenijem i od srca mojega nerazdvojnome i mnogo dvostruko željenome, carstva mojega iskrenome knezu Lazaru i svim junacima srpskim što na Kosovu izginuše, u Gospodu voljeni pozdrav, a usto i milosti naše neoskudno darovanje. Leto i proleće Gospod sazda, kao što i pevac reče, i njima i krasote mnoge, pticama brzo i veselje puno preletanje, i gorama vrhove, i lugovima prostranstva, i poljima širine, i vazduha tananog divnim nekim glasovima oglašenje, a i zemaljske daronose od mirisavih cvetova i travonose, no i same ljudske prirode obnovljenje, i razigranje dolično ko da iskaže. Ali sve ovo i ina čuda dela Božija, što ni oštrovidi um sagledati ne može, ljubav prevazilazi i nije čudo jer Bog se zove ljubav, kao što reče Jovan Gromov. Nikakva laž u ljubavi nema mesta, jer Kain ljubavi tuđi reče Abelu, izađimo u polje. Oštro nekako i bistrotečno ljubav je delo, vrlinu svaku prevazići može. Lepo Davidovu ukrštava, kao miro reče na glavu što silazi na bradu Aronovu i kao rosa aermonska što silazi na gore Sionske. Junoše i deve za ljubav, prikladni ljubav uzljubite, ali pravo i nezazorno, da mladitstvo i devstvo ne povredite, čime se priroda naša božanstveno i prisajedinjuje, da božanstveno ne uznevuduje. Ne rastužujte, reče apostol Svetoga Duha Božijeg, kojim ste zapečaćeni javno u krštenju. Beja smo zajedno i jedan drugome blizu, ili telom ili duhom, no da li gore, da li reke razdvojiše nas? David da rekne, gore gulujske, da ne siđe na vas ni dažd ni rosa, jer Saula i Jonatana ne sačuvaste. O bezloblja Davidova čujte, carevi, čujte. Saula li oplahuješ, nađe mi, jer nađoh, reče Bog Davida, čoveka po srcu mojemu. Vetrovi da se sukobe sa rekama i da isuše kao za Mojsija more, kao za Isusa sudije Čivota radi Jordanu. Thank you.
opet da se sakupimo, opet da se vidimo, opet s ljubavlju da se sjedinimo u tom samom Hristu Bogu našem, kome slava sa Ocem i sa Svetim Duhom u beskonačne vekove. Amin.